Obrazovanje odraslih do sada u Tuzlanskom kantonu nije bilo regulisano zakonskim aktima, te bi donošenje zakona o obrazovanju odraslih dovelo do uređenja ove oblasti, koja bi dobila i svoje pravne okvire. Prijedlogom zakona o obrazovanju odraslih, koji je podržala i kantonalna vlada, predviđeno je ko može biti polaznik osnovnog i srednjeg obrazovanja, program za obrazovanje odraslih, te ko može da vodi obrazovanje odraslih i na koji način se finansira obrazovanje odraslih. Osnovno obrazovanje je obavezno, tako da se omogućava licima koja nisu u toku redovnog školovanja uspjeli da završe ciklus obrazovanja, osnovnog obrazovanja. Znači, takvim licima se omogućava da se obrazuju po programu obrazovanja odraslih. Osnovno obrazovanje odraslih podrazumijeva obrazovanje osoba koje do navršene dobi od 15 godina nisu uspjele da završe program osnovnog obrazovanja, dok srednju školu mogu po prijedlogu zakona pohađati osobe starije od 18 godina. Ovim zakonom se sada to reguliše da ne mogu znači biti polaznici u isto vrijeme i redovnog obrazovanja, srednjoškolskog obrazovanja i obrazovanja odraslih, što je sada u praksi. Dakle, ovim zakonom će se to regulisati. Ukoliko prijedlog ovog zakona dobije zeleno svjetlo od Skupštine Tuzlanskog kantona, uslijedit će donošenje podzakonskih akata i usklađivanje nastavnih planova i programa. Budući da je mali broj osoba koje nisu završile osnovno obrazovanje, za finansiranje ovog programa bit će izdvojeno i malo sredstava u budžetu, i to tek onom za 2017. godinu. Što se tiče finansiranja programa srednjeg obrazovanja, predviđeno je da troškove snose sami polaznici, odnosno poslodavci koji žele da prihvate prekvalifikaciju kadra koji se traži na tržištu rada.